Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite emisiju Danas u Srpskoj. Ja sam Tanja Brajić. Štab za vanredne situacije u Modriči ukinuo je danas interventne mjere nakon znatnog pada koncentracije zagađujućih materija u vazduhu izmjerenih u centru grada i u blizini Gudronske jame, gdje je 14. augusta izbio požar. Načelnik opštine Modriča Jovica Radulović, koji je i komandant štaba, rekao je da je došlo do znatnog poboljšanja kvaliteta vazduha, zbog čega je van snage stavljena odluka o zabrani okupljanja većeg broja građana na javnim mjestima i organizovanja sportskih takmičenja. Radulović navodi da je vazduh i dalje kontaminiran, ali u odnosu na prethodni period višestruko manje, zbog čega će se nastaviti primjena preporuka Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Opštinski odbor SDS-a Vlasenica podnijeće krivičnu prijevu protiv načelnika opštine Miće Kraljevića i odgovornih koji su omogućili da se 959 kvadratnih metara opštinskog zemljišta bez zakonske procedure uknjiži na načelnikovog rođaka i vozača Zariju Kraljevića. Ovo je najavio predsjednik SDS-a u Vlasenici Slaviša Mazić, koji napominje da Skupština opštine nije donijela odluku o prodaji zemljišta, niti je bilo licitacije, iako se radi o atraktivnoj lokaciji. Služenjem parastosa te paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca kod spomenika borcima Palimu, Oslobođenju, Smolu, Ćetinje i Potpeći na Biljinskom groblju Pučile, danas je obilježena 32. godišnjica od bitke za izbavljenje iz neprijateljskog obruča stanovništva ovih mjesta tokom odbrambeno-otadžbinskog rata. Početkom rata u Bosni i Hercegovini stanovništvo Smoluće, Potpeće i Tinje skoro tri mjeseca bilo je odsječeno od svijeta u okruženju i pod konstantnim napadima od strane pripadnika takozvane armije BiH, odnosno svojih dojučerašnjih komšija. Puno boraca je postavilo živote tamo u Smolući, civila. Teško je bilo civilima živiti, jer snajperi su tukli sa obližnjih mjesta, obližnjih prežuljaka, većina njih nije mogla ući ni u svoje kukuruze, niti na hrani kokoši. Tu smo da se podsjetimo svi ti ljudi koji su propatili tamo bez struje, vode, bez lijekova, bez municije, bez ikakve pomoći sa strane. Uvijek želim da dođem i da kažem, da prisustvujem tu, da odamo poštu tim poginulim svim koji su tamo dali svoje živote za odbranu Smoluće, i da se vidimo i mi koji smo preživjeli. Ranjenicima su operacije i amputacije dijelova tijela rađene bez anestezije. Lijekova nije bilo, a hrane sve manje, te je donijeta odluka da se izvrši proboj i spase ovo stanovništvo. Udarna pesnica akcije bila je Garda Panteri uz sadejstvo drugih jedinica vojske i policije Republike Srpske, a komanda nad operacijom povjerena je generalu Budimiru Gavriću. Mi smo doveli jedinice na Ozren, pripremili ih za borbu, izvršili proboj upravo na ovaj dan, na ovaj datum, i ljudstvo je u večernjim satima, dakle, ljudstvo je tokom noći iz tih sela i jedinice naše izvršilo pripreme i u jutarnjim satima narednog dana krenuli su na marš u pravcu Semberije. Za vrijeme neprijateljskog okruženja pale su 64 žrtve, od kojih 51 borac i 13 civila. Preko 160 ljudi je ranjeno, podsjetio je predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić, ukazujući na, kako je rekao, anomalije u pravosudnom sistemu Bosne i Hercegovine. Nisu našli za shodno da bilo koga procesuiraju, a ono što je apsurdni paradoks u svakom slučaju, da je nekoliko ljudi koji je 4 mjeseca bilo u okruženju procesuirano za ratne zločine, čak osuđeno i odležali kaznu. Ja s ovog mjesta apelujem na sve one, jer mi nećemo odustati, ono što nam je sveta dužnost, da ukazujemo na anomaliju i da tražimo da neko jednom procesuira i nekoga ko je bio sa druge strane. Mi smo ovdje danas da odamo još jednom počast svim palim borcima, da se pomolimo za mir i spasenje njihovih duša, da njihovim porodicama učinimo sve da imaju što bolji društveni položaj i status. Do tada nas isto tako očekuje mnogo, mnogo rada. Ali istovremeno, ono što znači imati njegovanje i kulturu sjećanja na ovakve datume, znači ne izgubiti nikada niti sjećanje, niti identitet, jer to smo mi.
Današnji parasto služi kao podsjetnik na visinu cijene koja je plaćena za spasavanje srpskog naroda i stvaranje Republike Srpske, kao garanta njihovog opstanka i sigurnosti, poručeno je između ostalog sa ovog skupa. U opštini Pale alarmantno stanje po pitanju vodosnabdijevanja. Višečasovne restrikcije ometaju svakodnevni život građana, a iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija pozivaju na razumijevanje. Ako ne bude padavina, najavljuju pooštravanje redukcija. Građani Pala već nekoliko dana nemaju vode. Uvedena je selektivna višesatna redukcija vode, što su stanovnici dočekali sa negodovanjem. Kad najviše treba, vode nestaje. Imam i razumijevanje, ajde, bila velika suša, ali možda se moglo nešto i bolje učiniti. Kad nema vode, ne može se niko snaći. Pošto su velike suše, a šuma se sječe, normalno je da će nestati. Mislim da nije u redu, pored toliko vode oko nas, da se radi redukcija. Dugotrajne su suše bile i sasvim je normalno da je zafalilo vode. Šta da radim? Kupujemo vodu i to je to, a cijena vode je fantastična. Dok Palama prijete još oštrije redukcije vode, kako su najavili iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Pale, novoimenovani direktor ovog preduzeća Miodrag Plakalović prema nezvaničnim informacijama je samo nakon 20 dana stupanja na funkciju otišao na godišnji odmor, a u telefonskom razgovoru nam je potvrdio da nije u zemlji. Tehnički direktor vodovoda kaže da je redukcija nepopularna i nužna mjera. Kad je redukcija dođe, to je stvarno neprijatna situacija. Jako je teško i nama raditi u tim uslovima. Pogoršava se čitavo vodosnabdijevanje, povećava se frekvencija kvarova, određena količina vode koju doprimamo, sve se teže i ona distribuira usled tih stalnih zavrtanja i odvrtanja, tako da jako mnogo se može raditi samom štednjom vode. Tu je trenutno u ovoj sad situaciji najznačajnija stvar koju možemo provesti. Ovakva situacija po pitanju vodosnabdijevanja do sada nije zapamćena. Pitali smo bivšeg direktora vodovoda Dejana Kojića da li su se redukcije mogle izbjeći. Ja sam bio direktor 7,5 godina i za tih 7,5 godina nije bilo nikad redukcije i ponosan sam na moj rad i rad mojih kolega, ali opet kažem da nije sigurno ni jedna godina bila ovako sušna kao ova. Da li se moglo šta više učiniti, ne znam. Nemam kontakt sa ljudima iz preduzeća, nisam upućen kakva je izdašnost izvorišta. Iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Pale najavili su nastavak redukcija u isporuci vode. Na području Brčko distrikta u narednom periodu bit će popravljena 31 javna česma. Samo za prvi korak vlada je izdvojila 550.000 maraka i to za 5 česmi. Nekada su mještani prolaznici u Brčko distriktu mogli da se napiju vode sa javnih česmi na ovom području, te okrepe i nastave sa svojim aktivnostima. Danas mnoge od njih bez kapi vode, korita skoro pa presušila. Mi smo na osnovu odluke Skupštine iz 2023. i to je za neki kraj aprila dobili odluku kojom će komunalno odjeljenje nama da dostavi spisak javnih česmi koje bi trebale da prijeđu na održavanje i odnosno nadležnost javnog preduzeća komunalno. Tako da sva ta procedura spiska javnih česmi je išla preko komunalnog odjeljenja. Taj spisak je trenutno 31 javna česma i mi vjerujemo da ćemo sanirati te javne česme do kraja oktobra, možda i ranije. Ono što je u stvari možda ovdje značajnije što se tiče tih javnih česmi je da bi predsjednici mjesnih zajednica koje nisu obuhvaćene spiskom javnih česmi, a njih je sad trenutno 31, trebalo bi da se obrate komunalnom odjeljenju sa zahtjevom za preuzimanje i da onda u nekom novom budžetu se obezbijede određena novčana sredstva kako bi komunalno preduzeće moglo da te česme održava. Za neke česme potrebno je uložiti minimalno truda kako bi se popravile, dok oko drugih ima dosta posla da bi ponovo bile u funkciji. Ono što su nam sad prioriteti su bili da se saniraju javne česme koje imaju najveći broj potrošača, kao što je Šnaselje i Novo Brčko, a također i u Dizdarušina i Vicima i u Klancu. Ono što smo imali problem kod pojedinih javnih česmi je što je zbog abnormalne potrošnje struje su svojevremeno isključeni, sad i mi tu preuzimamo trošak i elektrosnabdijevanja i troškova oko toga. Međutim, mislim da će stanovnici Brčkog biti zadovoljni
konačnim rezultatom. Ulaganja su velika, ali će riješiti tako bitno pitanje koje je od velikog značaja za građane Brčko distrikta, naročito za starija lice i djecu, poručuje Uroš Vojnović iz javnog preduzeća Komunalno Brčko distrikta. Imamo različite varijetete od nekih ulaganja od 500-600 konvertibilnih maraka do nekih ulaganja od 17-18 pa čak i 23.000 konvertibilnih maraka kako bi se dovele u funkciju. Mislim da ova praksa se nije pokazala kao loša. Sve česme prije izvođenja radova urađen je elaborat, odnosno presjek stanja da vidimo šta i kako trebamo raditi. Mislim da smo sad i na putu da pored sanacije česmi imamo i redovno održavanje, što do sad nismo imali. Sad je aktuelno eš naselje, ja se nadam da u sljedećem koraku ćemo uspjeti da aktiviramo i česmu u Srpskoj varoši koja se ne koristi godinama. Znate otprilike koja je to lokacija i mi smo se trudili u stvari da imamo određene prioritete pri sanaciji tih česmi, znači broj stanovnika, da li ima uopšte vode, da li nema vode, kakva je biohemijska ispravnost te vode i da na osnovu toga te česme aktiviramo. Sve česme bi trebalo da budu popravljene do kraja oktobra mjeseca ove godine, poručeno je iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac Brčko distrikta. Projekat Proaktivni građani i građanke sprovodi se u 7 gradova Bosne i Hercegovine u vidu uličnih akcija. Cilj projekta jeste uočavanje ključnih problema građana u zajednici. Uličnom akcijom kroz razgovor sa građanima i popunjavanjem anketa u kojim se građani mogu i predstaviti, ali i učestvovati anonimno u anketi, projekat Prag nastoji animirati građane na učešće u rješavanju problema u svojim lokalnim zajednicama. Provodi se projekat u Doboju, u Maglaju, u Odžaku, u Srpcu, Prnjavoru, Brezi i Cazinu. To su ulične akcije koje se zovu Dani građanskog učešća, gdje jednostavno želimo da imamo participativno učešće građana u problemima, da kažu svoje probleme koje postoje u lokalnoj zajednici. Mi ćemo nakon zbira tih problema, mi ćemo te zbirne rezultate poslati lokalnim institucijama, privrednicima i organizacijama s kojima ćemo zajedno raditi na rješavanju nekih od tih problema. Građani rado pričaju o problemima koji su brojni. Pozitivno smo iznenađeni odzivom građana u ovih 7 lokalnih zajednica. Obično su to problemi od generalnih nekih problema koji se tiču odlaska mladih, nezapošljavanja, manjka radnih mjesta, do konkretnih problema u lokalnim zajednicama tipa redukcija vode, sanacija gradskih parkova, nedostatak kulturnih manifestacija, uređenje klupa, manjak kanti, odnosno mjesta za odlaganje otpada. Najčešće pominjani problem u gradu Doboju od strane građana je sve loše urbanističko uređenje grada, zbog kojeg se zelene površine i slobodni prostori kroz grada sve više smanjuju i nestaju. Vezano za izgradnju, objekti se nižu, grade se, uzet će nam i ovo malo zelena što imamo, kao to i jako je prljav grad. Ja sam bila 3 mjeseca odsutna, naime ne samo za ta 3 mjeseca, nego uopšte jako prljav grad. Ove zgrade kome to i daju i prodaju, nije mi jasno uopšte. Odakle, ipak je skupi su stanovi, kako, kome to on prodaju. A volko se pravi, evo i opština Srušena, i dom i na, pa evo gor na osnovu se pravi, ne znam. A nema preduzeća da radi, da neko zarađuje bar ovdje. Da li to iz inostranstva koje je odšao da kupuje, to nije mi jasno nikad. Da li je Doboj nekad bio ljepši urbanistički uređen? 100 puta. Ja sam rođen Dobojlija, 73 godine imam. Doboj je najljepši grad bio. Prvo i osnovno što sav svijet priča, ne samo ja, je to što se gradi gdje god ko šta hoće. Da vam kažem, sad smo čuli da će između prvog i drugog solitera na onoj maloj zelenoj površini nešto napraviti. Mislim
da ova vlast stvarno ne odigrava svoju ulogu onako kako bi trebala. Jer da vam kažem, postoji zakon koliko od jedne zgrade do druge mora postojati prostor. Projekat Proaktivni građani i građanke u potpunosti finansira vlada Švajcarske sa ciljem što aktivnijeg učešća građana i građanki u rješavanju problema sa kojima se suočavaju u svojoj lokalnoj zajednici. Došli smo do kraja današnje emisije. Poštovani gledaoci, zahvaljujemo vam za pažnju.